Ovih dana, gospodine Ćiriću, objavljeno je da je stečajni upravnik oglasio prodaju kompanija Hamura 1. maj kao pravnog lica metodom javnog nadmetanja. Evo da čujemo više detalja, s obzirom da verujem da sve radnike interesuje sudbina ovog preduzeća. Šta vi na to kažete? Na osnovu rešenja o bankrotstvu stečajnog sudije Privrednog suda iz Niša i u skladu sa zakonom o stečaju i nacionalnim standardima o unovčavanju i stečajne mase, stečajni upravnik stečajnog dužnika AHA Mura 1. maj oglasio je prodaju stečajnog dužnika i to kao pravnog lica metodom javnog nadmetanja. Da kažem da se prodaje celokupna nepokretna imovina, radi se o velikoj površini, preko 57.000 metara kvadratnih, tu su proizvodne hale, restoran, magacini i sve ostalo, da ja sad to ne nabrajam, oprema, tekstilna oprema, osim opreme Mateksa i nedovršena proizvodnja, gotovi proizvodi i sve ono što je navedeno u prodajnoj dokumentaciji. Početna cena je 50% od procenjene vrednosti i iznosi 315 miliona i 500 hiljade dinara, a depozit je 20% od procenjene vrednosti i iznosi 126 miliona i 200 hiljade dinara. Kada je u pitanju stečaj, znači depozit, rekli smo je, 126 miliona i 200 hiljade dinara. U slučaju, znači, depozit se uplaćuje do 18. aprila ove godine i u slučaju da se na javno nadmetanje pojavi samo jedan učesnik, znači, njega će stečajni upravnik pitati da li prihvata početnu cenu i ukoliko prihvata početnu cenu, on proglašava prodaju stečajnog dužnika AHA Mure 1. maj i sa njime zaključuje kupoprodajni ugovor. Ukoliko učesnik ne prihvati početnu cenu, gubi pravo na povraćaj depozita. Ukoliko ima više zainteresovanih, znači stečajni upravnik otpočinje sa nadmetanjem, objavljuje početnu cenu i određuje svaku naknadnu cenu, jer znači ima više učesnika i odvija se javno nadmetanje. Sve dok učesnici prihvataju odgovarajuću cenu, ići će se u javno nadmetanje. Tek nakon trećeg poziva, ukoliko niko ne prihvati ponuđenu cenu, proglašava se onaj kupac koji je ponudio zadnju najvišu cenu i sa njim se zaključuje kupoprodajni ugovor. Ukoliko ne prihvate ponuđenu cenu, i oni gube pravo na povraćaj depozita. Šta ova metoda nadmetanja kaže ukoliko ne bude zainteresovani kupac? Ukoliko ne bude zainteresovanih kupaca ili bude neuspešno javno nadmetanje, stečajni upravnik bez saglasnosti odbora poverilaca može da ponovi javno nadmetanje ili druge načine u skladu sa zakonom. I ono što je bitno, da on određuje sam na ponovnom javnom nadmetanju početnu cenu koja ne može biti manja od depozita. Dakle, ne može biti manja od polovine... Od 126 miliona ne može biti manja početna cena, znači 20% od procenjene vrednosti. Ovde se opet nameće pitanje, da li nešto radnici mogu da očekuju sada ukoliko bude prodato preduzeće? Sigurno, nakon objavljivanja ove vesti, da će radnici tražiti određena dodatna objašnjenja da li će oni moći nešta po osnovu prijavljenih potraživanja da naplate. Mi smo to više puta ponavljali i naše procena da iz stečajne mase nakon unovčavanja radnici neće moći ništa da naplate i zbog toga smo preuzeli odmah aktivnosti na pripremanju i dostavljanju neophodne dokumentacije kod Fonda solidarnosti. Ono što se mi nadamo u sindikatu, u slučaju prodaje 1. maja, s obzirom da ima nekoliko meseci ili više od dve godine nepokrivenog radnog staža, prema rečima stečajnog upravnika, radnicima će najverovatnije biti pokriven celokupni radni staž. To je što mogu radnici da očekuju
u slučaju eventualne prodaje stečajnog dužnika kao pravnog lica. I ono što je za nas takođe u sindikatu prihvatljivo i mislim da je našu inicijativu stečajni upravnik i uvažio, da se stečajni dužnik prodaje kao pravno lice, to znači u slučaju prodaje da budući kupac ima obavezu da se bavi istom delatnošću sa kojom se i do sada AH Mura bavila, a to znači da će određeni broj radnika biti sigurno sa biroa povučen u fabriku i time bi se na neki način povećala i zaposlenost u AH Muri 1. maj. I možda pitanje koje nije tako popularno, da li imate nezvaničnih saznanja o zainteresovanosti potencijalnih kupaca? Dosta se priča da ima zainteresovanih kupaca, ja ovog momenta ne bi licitirao da li ima ili nema. Za mene je potencijalni kupac onaj ko uplati depozit, a rok je do 18. aprila ove godine, i svi oni koji uplate depozit sigurno su ozbiljni i potencijalni kupci, jer u slučaju neuspele ili ako ne potpiše kupoprodajni ugovor, on gubi pravo na povraćaj depozita, a velika je suma, suma je 126 miliona dinara, tako da tek nakon isteka roka o uplati depozita možemo govoriti o zainteresovanosti i potencijalnim kupcima.